Sekretarijat za saobraćaj počeo je sa postavljanjem parking garaža za bicikla širom Podgorice. Zato se u program uključuje naša Marija Radović. Marija, dobro jutro. Na kojim sve lokacijama? Dobro jutro, Mileva, tebi i našim gledalcima. Pa mi se nalazimo u ulici Vasa Ričkovića i tu je jedna od garaža, odnosno od pomenutih garaža za dvotočkaše. Kao što si kazala, oni se nalaze širom Podgorice, gdje je sve i koji sve može koristiti, kakva su pravila. To će nam kazati Ana Pavićević ispred Sekretarijata za saobraćaj. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro, zahvaljujem vam se na pozivu. Velika čast i zadovoljstvo mi je što učestvujem u vašoj emisiji. Ovim putem bih željela da pozdravim sve vaše drage gledalce. Hvala vam najljepše. Koliko je do sada postavljeno ovakvih garaža? Dakle, mi se nalazimo u ulici Vasa Ričkovića. Na kojim su sve lokacijama širom glavnog grada? Znate kako, ukupno je postavljeno 9 parking garaža. 3 parking garaže su postavljene ispred studentskih domova, jedna je postavljena ispred Sekretarijata za saobraćaj i za potrebe stanara stambenih jedinica u Bulevaru Oktobarske revolucije 98. Sekretarija za saobraćaj će također u narednom periodu postaviti još 7 parking garaža i to na sljedećim lokacijama. U ulici 4. jula ulaz 12, u bulevaru Vojvode Stanka Radonjića broj 45, u ulici Radosava Burića Ljubović BB i broj 292, u ulici Vitnija Vorena broj 2, u ulici Ivana Vujoševića broj 30 i ulici Đoka Miraševića broj 60. Sada kada ste nabrojali sve te ulice, vidimo da su pokriveni različiti dijelovi grada. Kada je u pitanju sami pristup, ovog jutra i naš kolega sada snima, nema unutra bicikala. Međutim, ko ima pristup i kako funkcioniše garaž? Pristup imaju stanari stambenih jedinica. Stanari stambenih jedinica će biti u obavezi da čuvaju i održavaju parking garaža za bicikla. Ono što bi svakako istaklo da će se ključ od parking garaža za bicikla nalaziti kod predsjednika Skupštine stanara. Ako govorimo o prvim reakcijama korisnika, šta je ono što je došlo do vas kao informacije? U Sekretarijatu za saobraćaj svaki dan pristiže veliki broj zahtjeva koji se ostavlja na postavljanje parking garaža za bicikla. Ono što bi svakako istakla da će u narednom periodu sekretarijat razmotriti pojedine zahtjeve i vidjeti koje lokacije ispunjavaju tehničke uslove u pogledu postavljanja i izgradnje parking garaža za bicikla. Ono što bi svakako istakla da Sekretarijat za komunalne poslove je nadležan da ocjenjuje ispunjenost tehničkih uslova. Budući da je ovo pilot projekat, dakle, hoćete da opipate teren, pretpostavljam kako će građani reagovati. Imate li plan da nastavite i gdje sve, na kojim lokacijama? U narednom periodu također imamo, ali sve to zavisi od finansijskih sredstava. Naravno, Sekretarija za saobraćaj će potencirati da se postave određena parking garaža za bicikle. Naravno, gdje postoji određeni tehnički uslovi za to. Svakako da to ocjenjuje, kao što sam već rekla, Sekretarija za komunalne poslove. Ono što bi svakako istakla da na ovaj jedan način da bi projekat bio u potpunosti sproveden, neophodno je da se upotpuni infrastruktura u pogledu da se napravi nova mreža povezanih biciklističkih staza. Infrastruktura mora svakako da ispunjava određena mjerila kao što su bezbjednost, direktnost, funkcionalnost, udobnost i previdljivost, ali naravno za izgradnju novih biciklističkih staza je nadležna agencija za izgradnju i razvoj Podgorice. Ako govorimo o ovim garažama, koliko jedna, recimo, ona ovakva u cijelosti košta? Pilot projekat je ukupno koštao 33.000 eura. Što se tiče koliki je iznos za svaku pojedinačnu garažu, ne mogu vam sa preciznošću reći. I ono što bi vas pitala za kraj, to smo u neformalnom razgovoru došli zajedno do jednog zaključka, jeste da bi bilo lijepo možda ovakve garaže planirati kada se recimo grade nova naselja u Podgorici ili tako? Tako je, neophodno izmijeniti određene propise, odnosno normative, odnosno investitorima na jedan način nametnuti obavezu da izgrade određena parking mjesta za bicikle, naravno ne samo za potreba stanara stambenih jedinica, već i za potrebe zaposlenih, naravno ukoliko se tu nalaze određeni poslovni prostori i za posjetioce. Hvala vam, Ana, najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu.